Dobro večer, poštovani gledalci u Srbiji i dijaspori. Gledate novo izdanje emisije Dvogled Zapadne Srbije. I ovoga puta pripremili smo pregled najznačajnijih priloga i tema koje su obeležile sedmicu za nama. Gradski većnici su na današnjoj 70. sednici Gradskog veća prihvatili predlog programa lokalnog ekonomskog razvoja u periodu od 2023. do 2025. Većnici su prihvatili dopunu statuta Narodnog muzeja prema kojoj će muzej košarke, čija je izgradnja u toku, biti sastavni deo te ustanove. Kako je objasnio gradonačelnik Todorović, unutrašnji radovi u Staroj Sokolani, u kojoj će biti smešten muzej košarke, su u punom jeku. Na sednici je razmatrana informacija o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti javnih preduzeća u periodu od 1. januara do 30. juna ove godine. U gradskim javnim preduzećima je zaposleno 670 radnika, što je za 5 više nego u istom periodu prethodne godine, a 23 lica su angažovana po osnovu ugovora o privremenim i povremenim poslovima. Čeka se saglasnost Vlade Republike Srbije da i ta lica budu u stalnom radnom odnosu. Dosta, naravno, odlazaka u penziju, nažalost, i smrtnih slučaja, tako da se trudimo, odnosno direktor javnih preduzeća, da se ta javna preduzeća popune sa novim licima. Na sednici je utvrđen i predlog programa lokalnog ekonomskog razvoja za period od 2023. do 2025. godine, kao i predlog odluke o uslovima i načinu realizacije programa lokalnog ekonomskog razvoja za tekuću godinu. Izveštaj za prošlo 2022. godinu nam govori da smo imali po prvi put veliki rast izvoza, a manji uvoz, 963 miliona evra u 2022. godini spoljne trgovinske razmene su imali naši privredni subjekti, odnosno 402 miliona evra izvoza i 561 miliona evra uvoza najviše i uvoza izvoza u zemlje Evropske unije. Što se tiče izvoza 402 miliona evra, to je za 38% više nego u 2021. godini. Naravno da su zasluženi domaći privrednici, ali najveći skok i najveći izvoz Forwerk i Eldizi u 2022. godini. Doneto je i rešenje da se iz stalne budžetske rezerve Zavodu za javno zdravlje i javno-komunalnim preduzećima kao i preduzeću Tatović za izvedene radove tokom vanredne situacije ovog leta isplati 2,6 miliona dinara. Na sednici je usvojen izveštaj o subvencionisanju jednog domaćeg preduzeća za uvođenje novih standarda, za što je grad iz budžeta opredelio 827 miliona dinara. Sednicu Skupštine grada, na kojoj će se pored ostalih naći izveštaj sa današnje sednice Gradskog veća, gradonačelnik Todorović najavljuje za 10 dana. Vlada Srbije će preko Elektroprivrede i Elektromreže Srbije do kraja ove godine u elektroenergetski sektor na području grada Čačka investirati 1,26 milijardi dinara. U sledećoj godini planirana je izgradnja trafostanice 35 na 10 kV u Konjevićima, a završetkom svih planiranih radova značajno će se poboljšati elektroenergetska situacija na području grada. Grade se dve trafostanice 35 na 10 kV u Mrčajevcima i Pakovraću. Vrednost tih radova je po 280 miliona dinara. Za priključne vodove u Mrčajevcima biće izdvojeno 60 miliona, priključni vodovi u Pakovraću koštaće 20 miliona dinara, kablovi za trafostanice u 35 na 10 koja će spajati Konjeviće, Preljinu, industrijsku zonu, CER, Remont i Atenicu, koštaće 230 miliona dinara. Rekonstrukcija postojećih 10 kV kablova koštaće 90 miliona, a za novu trafostanicu Kula u Mrčajevcima biće izdvojeno 12 miliona dinara. Planirana je zamena portalne trafostanice na Vašarištu i koštaće 8 miliona dinara, Protića bunar gde se gradi nova trafostanica koštaće 12 miliona, a nova trafostanica Gradski bedem je već završena i ti radovi su koštali 15 miliona dinara. Sa ovim ogromnim ulaganjem u mnogome ćemo popraviti energetsku situaciju na celoj teritoriji grada Čačka, a u planu nam je naredne godine da radimo i još jednu 35 na 10 u Konjevići.
dakle sa Mrčevcima i Pakovrećem i onom pre 4 godine, ako se ne varam, izgrađenom trafostanicom 35 na 10 u Preljini. U mnogome smo popravili situaciju sa ovim investicijama. Deo Mrčevaca i 14 mesnih zajednica oko Mrčevaca rešavamo konačno elektrosnabdevanja, takođe i u Pakovraću, Parivnaca, Viđage, Međuvrši, Ovčar Banja, kao i Beljina. Veoma važno, kada budemo završili krajem sledeće godine 35 na 10 u Konjevićima i taj deo, pošto se, Bogu hvala, industrija veoma intenzivno širi i neophodna je jaka, kvalitetna i konstantna struja, odnosno napajanje električnom energijom, i sve te mašine moraju da imaju tačan vremenski rok kada u kom periodu dobijaju jaku struju. Sa ovim i zaokružili veliki, veliki posao za pre svega industriju, ali naravno i za privatne porodične kuće. Takođe će biti izvedeni radovi u Ostri, Ježevici, Vapi, Milićevcima, Vrnčanima, Ostra, Vujetinci, Ostra, Kula i Viljuša 1, Donja Ježevica, Potok, Etal. Ti radovi na niskonaponskoj mreži koštaće 29 miliona, ukupno 1,26 milijarde dinara biće izdvojeno za energetski sektor. Deo radova je u toku, a svi planirani radovi biće završeni do kraja kalendarske godine, najavio je gradonačelnik Čačka. Septembra 1941. godine Užice je oslobođeno i stvorena je Užička republika, jedina slobodna teritorija u ratom okupiranoj Evropi. U slavu palim borcima za slobodu u Drugom svetskom ratu odata je počast i položeni su venci na partizanskom groblju Dovarje, gde je sahranjeno 230 boraca učesnika Narodnooslobodilačkog rata, od kojih su poznata imena njih 186. Suvnar Užice i grad Užice obeležavaju 24. septembar kao jedan od najznačajnijih dana u istoriji iz vremena Drugog svjetskog rata. To je dan prvog oslobođenja Užica. Nekada je to bio dan našeg grada. Nakon promene datuma grada, Suvnar je nastavio da obeležava ovaj značajni datum. To je dan kada je prvi put oslobođena Užice 1941. godine. I stvorena velika recepetabilna slobodna teritorija nazvana Užička republika. Ponosni smo na te dane Užičke republike. Odatle se revolucija dalje širila. Mi taj datum i dalje poštujemo. Dolazimo na ovo mesto da se poklonimo senima narodnih heroja i svih onih koji su sahranjeni u zajedničku grobnicu. Došle su nam delegacije organizacija iz Šida, iz Aranđelovca, iz gradova Srbije sa prostora Zlatiborskog okruga, predstavnici vlasti, organa vlasti, udruženja političkih partija. I svakog 24. septembra Užičani odaju poštu sugrađanima koji su položili svoje živote u borbi za oslobođenje i dali ogroman doprinos da ovaj grad te 1941. godine 67 dana bude podstrek svima na svetu koji su sanjali pobedu nad fašizmom. Sa misijom da se slobodarske ideje prenose i na mlađe generacije, Suvnar će za učenike užičkih osnovnih škola raspisati literarni i likovni konkurs upravo na temu 67 dana trajanja Užičke republike. Sa željom koja se kod nas javila da ne obilažemo samo ovaj 24. septembar, nego da posvetimo svih 67 dana trajanja Užičke republike, tako da ćemo već ovih dana iza 24. septembra raspisati literalni i likovni konkurs sa temom Užička republika u našim osnovnim školama. Tako da bi negde oko 29. kad budemo obeležavali Kadinjaču i to promovišemo, afirmišemo da deca svate, vide, da, znači da se vratimo u to vreme, da se mnogo više govori o tom. Nemamo razloga da zaboravljamo te divne dane, naš grad je postao pravi grad, zahvaljujući i delom dobrim Užičkoj republici i doprinosu u Noru, tako da je i trg i sve ono ostalo što krasi naš divni, lepi grad je vezano za taj period, treba to poštovati. Na spomen kompleksu Kadinjača i ove godine 29. novembra biće obeležena godišnjica bitke u kojoj je izginuo ceo Užički radnički bataljon, braneći upravo tada jedinu slobodnu teritoriju u Evropi, Užičku republiku.
U prostorijama Start-up centra Naučno-tehnološkog parka u Čačku organizaciju udruženja profesora informatike i tehnike upitu država se festival robotika i veštačka inteligencija Korak u budućnost. Projekat je odobren i finansiran od Centra za promociju nauke Beograd. Festival robotika i veštačka inteligencija Korak u budućnost traje 5 dana. Prvog dana deca su predstavljala svoje eksponate, a bilo je reči o Lego robotici. Cilj je da najmlađi uživaju u čarima robotike. Ovo je moj 3D štampani model robotske ruke. Sam sam ga napravio i dizajnirao u AutoCAD-u i ištampao sam ga na 3D štampaču. Za ovog robota sam koristio servomotore, interfejs, servomotor kontroler i neki predmet koji bi hvatala ta robotska ruka. Zadatak je bio da uradi finalni proces u industriji, odnosno da uhvati neki predmet koji mu zadamo na određenim koordinatama koje isprogramiramo na daljinu i bežično i prenese u korpus za transport, dakle bi se dalje transportovalo. Moj mentor u Regionalnom centru za talente Čačak je nasljednica Milkica Kostić i volim sve što ima veze sa robotikom i volio bih da budem u budućnosti naučnik. Ja sam imala pomoć da napravim Ljutka i Ljutko, on je M-bot robot koji je programiran u programskom jeziku Scratch. On ima svetleći display, dve svetleće diode, ultrazvučni senzor i senzor za praćenje linije. Kad podignem Ljutka, on počne da se buni. Njegov svetleći display je sada na otvorena usta, njegove svetleće diode sada trepere crveno i plavo i okreće točkovima. Kad spustim Ljutka, on prestane da se buni. Njegov svetleći display je sada na zatvorena usta, njegove svetleće diode su sada ljubičaste i prestoje da okreće točkovima. Ovo su modeli robotske ruke. Ovdje imamo prototip automobila robotske ruke koja radi pomoću ovog interfejsa i ona je programirana u veštačkoj inteligenciji za djecu, odnosno Octopod Studio. Sada ćete vidjeti kako ona radi. Ova robotska ruka može da ima značajnu primjenu u stvarnom životu, ljudskom životu, da prenosi teret, teške stvari s jednog mesta na drugo ili s jednog polja na drugo. Kao što možete vidjeti, ima ove prototip točke koje će pomoći da se kreće po raznim površinama i da prenosi teške kutije i stvari iz magacina s jednog mesta na drugo. A ovdje imamo elektromagnet robotsku ruku koja ima ovaj elektromagnet koji kada se spusti na težak metalni predmet, on se uključi i onda kad ga spusti na polje gde treba da ostane, ona se isključi i onda ide dalje na drugi metalni objekat. Ona također radi pomoću ovog interfejsa i programira na istu veštačkoj inteligenciji za decu. I također ova robotska ruka će također imati veliki značajnu primjenu u ljudskom životu, jer dosta metala je teško i dosta ljudi se povređuje na takvim poslovima, prenošenje metala i otpada. Festival je koncipiran da mogu svi da učestvuju bez obzira da li imaju eksponat. Profesor tehnike i tehnologije informatike Milica Kostić napominje da će biti organizovani kreativne radionice, a polaznici će imati priliku i da pogledaju eksponati iz muzeja Nikola Tesla. Ja svakako putujem po svim gradovima, pokušavam da zainteresujem što veći broj učenika za nauku, matematiku, tehniku, inženjering, odnosno za STEM discipline i pokušavam kod učenika da razvijem te solving veštine radeći kreativne radionice. Jedna od njih biće i u okviru ovog festivala. Imamo goste sa različitih strana. Kada je pisan projekat, mi smo odlučili da zapravo dovedemo decu i iz regiona. Po prvi put će imati priliku da se edukuju na svim radionicama svih 6 dana deca sa Kosova i Metohije. To su iz osnovne škole učenici Desanka Maksimović iz Kosovske Kamenice. Predstavljen je i robot Helga, poznat kao humanoidni robot. To je automatizowana tehnološka inovacija koja se za vreme COVID-a pojavila zajedno sa mnom u školi. Preko Zuma deci je održala veliki broj časova, a sada zapravo služi da, zahvaljujući napravljenim robotima i svim eksponatima, promovišemo i popularizujemo nauku među decom širom gradova.
Veštačka inteligencija je u fokusu i zbog toga je važno da se promoviše i popularizuje nauka. Obrazovni sistem mora negdje da prati i potrebe tržišta rada i tako dalje, a veštačka inteligencija će tu svakako imati sve većeg udjela i u vremenima kada dolazi. U okviru festivala biće predstavljene naočare za slepe i slabovide ljude. Naočare funkcionišu zahvaljujući veštačkim čulima, učesnici će imati priliku i da pogledaju novi patent, deo humanoidne ljudske ruke. Zbog tragičnih dešavanja na severu Kosova i Metohije i dana žalosti, današnja sednica Skupštine opštine Priboj počela je minutom ćutanja. Pribojski odbornici na svom 16. zasedanju u ovom skupštinskom sazivu bili efikasni u radu i dnevni red od 18 tačaka razmatrali i doneli odgovarajuće odluke i rješenja za svega 60 minuta. Bez mnogo rasprave u kojoj je pored predlagača jedino učešća uzeo samostalni odbornik dr. Nenad Andžić, doneto je nekoliko značajnih odluka i kadrovskih rješenja. Usaglašavajući dokument sa pozitivnim zakonskim propisima, doneta je odluka o snabdevanju toplotnom energijom na području opštine Priboj, koja je neophodan preduslov za uvođenje tarifnog sistema, a time i ugradnju kalorimetara, kako bi krajnji korisnici utrošak toplotne energije plaćali ne kao do sada po kvadratu prostora, nego onoliko koliko stvarno potroše. Kako bi se maksimalno iskoristio preostali deo građevinske sezone, doneta je odluka o povjeravanju poslova rekonstrukcije ulice 12. januar u starom delu grada javnom preduzeću za uređenje građevinskog zemljišta i razvoj Priboj. Ovdje je bio raspisan tender u saradnji sa ministarstvom za ravnomjerni regionalni razvoj. Dopao jedini ponuđač nije ispunio zakonske uslove, da bi to stigli da završimo ove kalendarske godine u dogovoru sa pravnom službom ministarstva regionalni razvoj. Predloženo je da radimo da budu povjereni poslovi. Ove poslove znači imamo kadrovski potencijal i javno komunalno preduzeće da uradimo ove poslove. Zato i da ovaj predlog da bi u ovoj kalendarskoj godini završio ove poslove. Odbornici lokalnog parlamenta doneli su i odluke o izmjeni plana generalne regulacije gradskog područja, u određivanju pravca pružanja državnih puteva drugog reda koji prolaze kroz naselja opštine Priboj, o obrazovanju lokalnog savjeta roditelja, a razmatrali su i poslovanje predškolske ustanove Neven, gdje se uglavnom realizuju svi zacrtani planovi. Da smo blagovremeno pripremili sve za novu školsku godinu, da smo ostvarili po planu i programu kako je bilo predviđeno, da su se ostvarili zadaci i ono što je bilo planirano za onu prethodnu godinu, da smo uspjeli da upišemo jedan broj djece i smanjimo liste čekanja. Uspjeli smo da proširimo kapacitete i otvorimo nove grupe i ono što je važno da se podsjetimo da smo u novim osnovama i da su to reformisanje za naše preškolstvo počelo po odluci ministarstva 1.9.2021. godine. Na dnevnom redu današnjeg zasedanja pribojskih odbornika našao se i značajan broj kadrovskih rješenja. Potvrđen je odbornički mandat Draganu Gačeviću ispred Pokreta socijalista, kao i prestanak mandata odborniku Zdrave Srbije Milanu Kašeriću. Završioca dužnosti direktora ustanove za fizičku kulturu Sportski centar imenovan je Aleksandar Mandić, koji je do sada obavljao tu dužnost. Doneta su i rješenja o imenovanju novog člana upravnog odbora predškolske ustanove Neven, kao i članova školskih odbora Mašinsko-elektrotehničke škole i gimnazije Priboj, kao i osnovnih škola Desanka Maksimović iz Novog Priboja, Blagoje Polić iz Kratova i osnovne škole 9. maj sastavci. Vakcine protiv gripa stigle su u Srbiju i tokom sljedeće nedjelje bit će dostupne u svim domovima zdravlja, najavljeno je iz Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Ukupno je nabavljeno 364.500 doza, od toga su najveći broj četvorovalentne, a 20.000 su Torlakove trovalentne vakcine. Vakcine će sada biti distribuirane zavodima za javno zdravlje i tokom sljedeće sedmice će biti u svim domovima zdravlja, a stručnjaci će reći kada je najbolje vreme da se građani vakcinuju.
vakcinišu protiv gripa, ali je važno da je vakcina dostupna, navedeno je iz Fonda za zdravstveno osiguranje. Direktor Zavoda za javno zdravlje u Čačku, dr. Aksentije Tošić, izjavio je da će 8 do 9.000 vakcina uskoro biti distribuirano domovima zdravlja na području Moravičkog okruga, te da će javnost o tome biti blagovremeno obaveštena. Kao i svake godine očekujemo da negde do 15. oktobra dobijemo vakcinu i da onda naši sugrađani već kao po da tako kažem, navici, već u prvih nekoliko dana svi dođu u svim opštinama u Moravičkom okrugu, dođu i mi već preko negde oko 80-90% dobijenih, distribuiranih vakcina u prvih pet dana se već 90%, da tako kažemo, aplikuje i utroši i posle toga još nekoliko dana dolaze one osobe koje razmišljaju da li da se vakcinišu ili da se ne vakcinišu. I ove godine kao i prošlih godina imat ćemo u cirkulaciji i COVID i virus gripa, ali i još neke manje do duše značajne viruse pa i bakterije, koje mogu da izazovu određene respiratorne tegobe i srednje teške, pa naravno i teže kliničke slike, i zbog toga je apsolutno onim kategorijama koje su se i do sad unazad 20-30 godina vakcinisali protiv, pre svega protiv gripa, pošto dobijemo tu vakcinu. Moram da kažem da i vakcine protiv COVID-a mi još uvek imamo, ali interesovanje sad iz opravdanih razloga, jer je prosto takva epidemiološka situacija, vakcinacija je skoro svedena na nulu, ali i njih imamo ukoliko bi došlo do nekih, eventualno nekih poremećaja u kojima bi trebalo reagovati vakcinacijom. A što se tiče gripa, za desetak dana, 15 ili 20, nije ni bitno na kraju krajeva, očekujemo da dobijemo vakcine, to ćemo objaviti i onda će oni sugrađani koji se redovno, jer moramo da kažemo, nećemo dobiti 190.000 doza, onoliko koliko ima građana, odnosno u Moravičkom okrugu, vakciniše se uvek oko 5% stanovnika, tako da mi ćemo dobiti tih nekih oko 8 do 9.000 vakcina i tih 8 do 9.000 vakcina su namenjene, govorimo o gripu, namenjene određenim kategorijama, mi znamo, to su ljudi koji su ipak preko 65 ili nešto stariji ljudi i oni koji imaju neke hronične bolesti, pre svega respiratorne, ali ne samo respiratorne, nego i kardiovaskularne i bubrežne i druge hronične tegobe, gde virus gripa, znate sa kakvim simptomima, pre svega ono malaksalošću i visokim temperaturama, može da pogorša osnovnu bolest koja onda može da dovede do dalje nekih težih posledica i onog trenutka kad vakcina bude stigla, to će sve biti objavljeno i nemamo mi sa tim nekih problema, jer to se sve uz pomoć medija normalno u roku od 5 do 10 dana se taj proces i završi. British Motors polovna vozila, poznata servisna istorija, originalna kilometraža, pažljivo birana i održavana domaća vozila kao i vozila iz uvoza. Velika i kvalitetna ponuda korišćenih automobila svih brendova različitog cenovnog ranga sa proverenom servisnom istorijom, pažljivo birana i održavana. British Motors polovna vozila nudi uslugu poručbine. Ako ne možete da pronađete svoj željeni korišćeni automobil, tu smo da vam obezbedimo brz, lak i siguran put do vašeg željenog automobila po veoma pristupačnim uslovima. Možete nas posjetiti u našim prodajnim centrima u Beogradu i Čačku. Nudimo više od 150 odmah dostupnih vozila. Ako želiš da uradiš nešto dobro za svoj kraj, počni da odvajaš otpad već u svojoj kući. Papir, plastika i metal od sada imaju svoje mesto. Ali prvo ih isperi, spljošti, pa tek onda ubaci. Sav ostali otpad ide u staru kantu kao i do sada. Svi zajedno odvajamo kućni otpad. Za čistije danas i zdravije sutra. Brzo i lako, sad odvaja svako. Tehnički pregledi Bavarija Team Čačak, Moravska 11 i Bavarija Centar u Preljini u saradnji sa Automoto Savezom Srbije nudi svojim sugrađanima najpovoljnije. Kompletnu registraciju vozila bez odlaska u MUP.
plaćanje registracije na rate putem administrativne zabrane, čekovima građana, članstvo u Automoto Savezu Srbije, prodaja i dopuna uređaja za elektronsku naplatu putarina, izdavanje probnih tablica, kasko osiguranje vozila i stakala, izdavanje zelenog kartona i međunarodnih dokumenata, kupoprodajni ugovori, prenos vlasništva, priprema dokumentacije, održavanje i servisiranje vozila, automehaničarski, autoelektričarski kao i limarsko-farbarski radovi po najpovoljnijim cenama, najpovoljnije šlepanje vozila. Automoto Savez, Bavarija, Tim Čačak i Bavarija Centar Preljina, spoj tradicije i sigurnosti. Kontakt telefoni, Bavarija Tim Čačak, tehnički pregled 032 343 097, servis 032 323 070. Bavarija Centar Preljina 032 381 127. Sve na jednom mestu. Dobrodošli. U toku su završni radovi na izradi kanalizacione mreže u Hercegovačkoj ulici u naselju Zova, a ako geografija terena bude omogućavala, bit će urađeni i kraci na susedne ulice u ovom naselju. U toku su radovi na izradi vodovodnog kraka u zaseocima Bondžulići, Lekici i tom delu sela Šljivovice. Također u Čajetini su radovi koji se odvijaju u naselju Četin, a tiču se poboljšanja vodosnabdevanja tog dela Čajetine, jer za sada je taj deo naselja ima veoma slab pritisak, tako da su to je već delimično završeno. U narednom periodu javno komunalno preduzeće Vodovod Zlatibor počinje zajedničke radove sa komunalnim javnim preduzećem Zlatibor Čajetina na izradi nastavka radova na sušičkim vrelima i zameni glavnog cevovoda od rezervoara Karaula do rezervoara Jevrajsko brdo FI200. Reč je o starom metalnom cevovodu koji će biti zamenjen savremenim plastičnim i završetak ovih radova očekuje se tokom jeseni. Izdvojio bi još da su u Gostilju završeni radovi na postavljanju cevovoda, sad treba da radimo tu šahte i priključenje na vodovodnu mrežu, isto tako u naselju Dautovac, i to je ono što smo radili u proteklih mjesečak dana. Kako je istakao direktor javno-komunalnog preduzeća Vodovod Zlatibor Milomir Tucović, dobre vremenske prilike i zadovoljavajuća dinamika radova najbitnija je za obavljanje planiranih poslova. Do kraja ove godine u potpunu funkciju se stavlja rezervoar Vranjevina, očekuje se i završetak radova na zameni cevovoda FI200 za Čajetinu, kao i početak radova sušičkih vrela. Duh humanosti u eri materijalnih vrednosti tema je četvrtog po redu literarnog konkursa za decu koji je raspisao Dino Park na Zlatiboru. Konkurs je već tradicionalno međunarodnog karaktera, a tema se pokazala kao veoma inspirativna za decu iz Srbije i regiona, jer je za 7 dana već stiglo 311 radova. Tradicionalno nam pišu deca iz naše zemlje, naravno Severne Makedonije, Republike Srpske, Bosne i Hercegovine i Crne Gore. I ono što moram da kažem, prvi put su nam stigla dva rada iz Beča i jedan iz Švajcarske. S obzirom na situaciju i vreme u kakvu živimo ove godine, duh humanosti u eri materijalnih vrednosti, sjajna tema, mislim da možemo i mi odrasli da pišemo o tome. I shodno tome smo odlučili da udvostručimo naše nagrade. Da jednostavno deca shvate da je humano, da su humanost i znanje uvek u modi, bez obzira na vreme u kojima živimo, tako da su nagrade petodnevni odmor na Zlatiboru, drugo mesto, dve noći, zapravo tri noći na Zlatiboru, treće mesto, vikend porodični i naravno ono što tradicionalno dodeljujemo jeste za školu koja pošalje najveći broj radova, besplatna đačka ekskurzija sa korišćenjem cijelog kapaciteta Dinoparka i naravno sa ručkom. Za ovako iskazano interesovanje zaslužne su i promocije koje teku ovih dana na dečijim festivalima i sajmovima u Srbiji, Republici Srpskoj i Crnoj Gori. Slavica Marić je uputila poseban poziv školama opštine Čajetina i Zlatiborskog okruga. Deco, pišite nam
nagrada za naše, eto da kažemo, sugrađane, bit će neka banja za porodicu ukoliko naravno osvoje prvo mesto, drugo, treće. U prvoj sedmici novembra u Kulturnom centru Zlatibor biće organizovano Međunarodno književno veče na kojem će biti dodeljene nagrade za 15 najboljih radova. Ono što želim da kažem kao motivacija jeste da će za svu tu decu i njihove roditelje biti obezbeđen smeštaj, jer imali smo situacije gdje su nam dolazila deca iz Makedonije na jedan dan pa se žure da se vrate. Ove godine smo zaista u mogućnosti sa našim poslovnim saradnicima da eto tu decu, toj deci poklonimo jedan izlet na Zlatiboru sa noćenjem. Svoje radove deca mogu slati na mail marketing.dinopark@gmail.com ili poštom na adresu Ulica Sportova BB Dinopark Zlatibor. Podršku Dinoparku u ovoj aktivnosti pružili su Turistička organizacija Zlatibor kao i mnogobrojni poslovni saradnici. Za realizaciju dve mere aktivne politike zapošljavanja, samozapošljavanje i javne radove, opština Ivanjica i Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja izdvojili su ove godine ukupno 12 miliona dinara. Javni radovi na kojima će biti angažovano ukupno 19 nezaposlenih lica bi trebalo da počnu početkom oktobra. Kao i prethodnih godina, opština Ivanjica u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje realizuje mere aktivne politike zapošljavanja u skladu sa lokalnim akcionim planom usvojenim za period od 2021. do 2023. Ove godine za realizaciju dve mere samozapošljavanja i javne radove iz opštinskog budžeta izdvojeno je 6 miliona dinara, a isti iznos dobijen je od Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Od ukupno 12 miliona za samozapošljavanje opredeljeno je 9 i to po 4,5 miliona opština i resorno ministarstvo. Javni pozivi za ove dve mere raspisani su, odnosno objavljeni su 16. juna. Za samozapošljavanje trajao javni poziv mjesec dana do 17. jula, a za javne radove mjesec i po dana do 31. jula tekuće godine. Što se tiče samozapošljavanja, subvencija iznosila 300.000 dinara po licu, odnosno 330.000 dinara kada se radi o licu sa invaliditetom. Ukupno je u toku javnog poziva podneto 79 zahteva od strane lica sa teritorije opštine Ivanjica, od čega je 5 zahteva podneto od strane lica sa invaliditetom. Ukupna sredstva po tim podnetim zahtevima su bila oko 23 miliona i 900 hiljada dinara, što je znači daleko više od raspoloživih sredstava koja su predeljena za finansiranje mere. Predviđena kvota za meru samozapošljavanja bila je oko 30 lica, doneta je pozitivna odluka za 29 lica, među kojima su 3 lica sa invaliditetom. Potpisivanje ugovora sa licima koje je odobrena subvencija je u toku i do jučerašnjeg dana potpisano je 19 ugovora. Za javne radove biće izdvojeno 3 miliona dinara, što će biti dovoljno za angažovanje 20 nezaposlenih lica iz Ivanjice. Kroz javne radove finansira se naknada lica koja su uključena, to jest angažovana na javnom radu po ugovoru o privremenim i povremenim poslovima, trošku isprovođenja javnog rada za poslodavca izvođača, za nabavku materijala opreme za rad i troškovi obuke ukoliko postoji potreba za obukom lica za obavljanje određenih poslova. Podnete su ukupno 4 prijave po kojima je traženo angažovanje ukupno 25 lica, od čega je bilo kroz 2 prijave 7 lica sa invaliditetom. Jedno od preduzeća koje redovno konkuriše za javne radove je javno-komunalno preduzeće Ivanjica koje je zapošljava 89 radnika, ali zbog obimnog posla u oblasti vodovoda, deponovanja smeća, gradske čistoće, održavanja groblja, parking servisa i gradske pijace nema dovoljan broj izvršilaca, tako da su javni radovi način da se manjak radnika nadomesti na taj način. Ove godine oni će biti angažovani na uklanjanju divljih deponija.
Jedni javni radovi idu preko opštine, opština zajedno sa nacionalnom službom, a drugi su republički javni radovi. Trenutno sad treba da krenu opštinski javni radovi. Mi smo tu dobili 8 ljudi, od kojih su 5 NK radnika, jedno sa srednjom, jedno sa višom, jedno sa visokom školom. Značaj to nama veoma znači, jer mi smo još uvek u tom nekom segmentu da nemamo dovoljno radnika. Pogotovo je problem sa komunalnim radnicima i fizičkim radnicima. U Ivanjici ovde specifično je da nema radnika, da ne može da se nađe radna snaga i da većina ljudi ne želi da radi te poslove, jer imaju ovde, kao što nati ima mali, nema drugih prihoda. Tako da nama u ovom segmentu to mnogo znači, iz razloga što smo mi odvojali planom i projektom, smo definisali neke određene divlje deponije koje imamo po okolnim mestima oko gradu. Kao što znate, Ivanjica je veoma velika opština koje ćemo sanirati sa tim ljudima. Tako da imamo par deponija, malo većih divljih deponija, koje ćemo sa tom snagom koju smo dobili očistiti, preurediti i tako dalje, kao i neke lokalne puteve. A kada su republički javni radovi u pitanju? Pa u principu je isto. Mi najčešće idemo sa tim projektima oko čišćenja divljih deponija, jer kako smo, opet ponavljam, velika opština, stvarno imamo dosta tih lokacija, veoma veliku površinu koju pokrivamo, imamo delove koje čak ne pokrivamo, ali ipak čistimo i te divlje deponije i to, i mi onda sa sopstvenim snagama mi ne možemo to da postignemo, jer mi smo pretrpani sa poslovima oko grada i oko određenih mesnih zajednica, i onda na taj način mi dopunjavamo svoju radnu snagu i čistimo te divlje deponije. Projekti su odobreni svim izvođačima javnih radova za ukupno 19 lica, od čega je 6 sa invaliditetom koji su angažovani na ovim poslovima. U skladu sa javnim pozivom, javni radovi treba da počnu najkasnije do kraja oktobra meseca tekuće godine. Rok za potpisivanje ugovora sa izvođačima, to jest između izvođača, nacionalne službe i opštine Ivanjica, je do kraja septembra meseca. Jedan ugovor je već potpisan, jedan javni rad je već krenuo od 25. septembra, dok, evo, do kraja ove sedmice, to jest do kraja meseca, očekuje se potpisivanje i preostala 3 ugovora sa tim izvođačima, i verovatno se neće čekati taj krajnji rok za početak javnih radova, već će ta tri javna rada po nekim najavama već početi početkom sledećeg meseca. Na kraju avgusta na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje u Moravičkom okrugu je bilo 7.980 nezaposlenih, od kojih je 57% žena. Taj broj je za 10% manji u odnosu na avgust 2022. a u poređenju sa decembrom prošle godine nezaposlenih je za 6,3% manje. Najviše nezaposlenih u okrugu su stariji od 50 godina, a najveći broj lica na evidenciji Nacionalne službe je sa 4. stepenom stručne spreme. Opština Arilje izdvojila je ove godine 100 miliona dinara za investicije u putnu infrastrukturu, kako u gradu, tako i na seoskom području. Značajna sredstva opredeljena su i za sanaciju vodotokova, infrastrukturu u oblasti elektrosnabdevanja, izgradnju primarnog gasovoda, a to su samo neki od preduslova za dalji razvoj preduzetništva i privlačenje stranih investicija. Radovi se izvode u svih 22 mesne zajednice u opštini Arilje, među kojima su Cerova, Mirosaljci, Brekovo, Vrane, Dobrače, Kruščica, Radoševo, Grivska i druge. Grade se putevi u dužini od nekoliko stotina metara do više kilometara, u zavisnosti od terena, potreba građana i njihove finansijske mogućnosti, ali i od raspoloživih sredstava u opštinskom budžetu. Radovi se trenutno izvode na 18 putnih pravaca, među kojima je i deonica puta Arilje-Guča u dužini od 2,5 kilometra. Mi smo u prethodnom periodu imali zaista, zaista ogromne rezultate, ne samo što se tiče lokalne samouprave, već i Puteva Srbije, Ministarstva građevinarstva. Zaista, da kažemo, investicije ostaju iza nas i možemo da budemo apsolutno ponosni na to. Imamo šta da pokažemo na zadovoljstvo građana. U ovom momentu imamo 18 putnih pravaca. Prema kategorizaciji, da kažem, uključeni su svi putni pravci, opštinski putevi prvog i drugog reda, i nekategorisani seoski putevi, jer prosto opština Arilje je ruralno naseljena, tako da moramo da uzmemo, da kažem, sve aspekte
naših građana i njihove potrebe i sagledavajući sve to, prosto putna infrastruktura je nešto što je naš primarni delokrug. Osim toga, što se tiče, da kažem, same privrede, opština Arilje je poznata po privatnom preduzetništvu, imamo veliki broj radnji i preduzeća. Ono što je vredno pomena, mi smo u toku ove godine završili sa primarnom gasifikacijom opštine Arilje, koja je, mogu slobodno da kažem, dugi niz godina bila na nekom stand-by-u. Primarni vod je dobio svu neophodnu dokumentaciju, neki od privrednih subjekata su već priključeni na primarni vod. Očekujemo u budućem periodu nastavak izgradnje sekundarne mreže, širenje svega toga, pa i u nekom periodu koji nam sledi i priključenje samih građana na gas u opštini Arilje. Prethodnih godina je na osnovu kategorizacije puteva po mesnim zajednicama vršena raspodela učešća u finansiranju radova. Od ove godine nema kategorizacije, a jedini kriterijum je dužina puta. Tako za put dužine do 1000 metara građani i opštine izdvajaju sredstva u iznosu 1:2, a za putne pravce preko 1000 metara taj odnos je 1:3. Mi ne možemo da se pohvalimo da imamo neki, da kažem, veliki budžet, ali na sve moguće načine trudimo se da taj budžet bude direktno usmeren na zadovoljenje potreba građana. Čak je doneta na našu inicijativu jedna skupštinska odluka gde smo kategorizaciju, da kažem, isključili kao preduslov za sufinansiranje od strane građana, već je to sufinansiranje jedinstveno na celoj teritoriji, iznosi 33% učešća, tako da smo i na taj način, da kažem, izašli u susret našim građanima da prosto neko rasterećenje osete i da mogu sa svoje strane ta novčana sredstva koja su neophodna za samu realizaciju investicija, prosto mogu da prikupe. Svesni smo da situacije na tržištu variraju i da recimo Arilje kao poljoprivredni kraj utiče funkcionisanje samih građana i od cene poljoprivrednih proizvoda. Sve smo to uzeli u obzir, kažem, doneli određene zaključke i odluke na samoj skupštini. Završeni su radovi i na sanaciji vodotokova drugog reda koji su u opštinskoj nadležnosti. U saradnji sa Sektorom za vanredne situacije i javnim preduzećem Srbija vode, lokalna samouprava je izdvojila značajna sredstva za sanaciju potoka, čime će se izbeći problemi sa izlivanjem bujičnih vodotokova koji su prethodnih godina nanosili velike štete kako putnoj infrastrukturi, tako i poljoprivrednim usevima i domaćinstvima. Putni pravci, vodotokovi, infrastruktura vezana za elektrosnabdevanje, naime sarađujemo sa svim institucijama na našoj teritoriji, prosto jedni bez drugih ne možemo, tako da sve ono što činimo, činimo za dobrobit svojih građana. Nadamo se da ćemo u tom istom, sigurni smo čak, da ćemo u tom istom tempu i nastaviti. Osluškujemo potrebe, građani nam se javljaju, ukazuju. Tu su, slobodno mogu da kažem, i gradska toplana, gde smo jedini u ovom delu regiona koji imamo toplanu na biomasu. Očekujemo eventualno proširenje same mreže, svi naši korisnici su priključeni na to, tako da pokušavamo da povežemo i ekologiju, i sport, i potrebe građana, sve to, da kažem, stvara preduslove upravo za razvoj tog preduzetništva koje smo na početku i pomenuli. Prosto naše je da omogućimo nesmetano i funkcionisanje i biticanje naših privrednika, a ne samo naših, već i privrednika sa strane koji prepoznaju Arilje kao sigurno mesto i neku stabilnost da svoju investiciju upravo realizuju na našoj teritoriji. Pre nekoliko dana je na opštinskom veću usvojena odluka o drugom ovogodišnjem rebalansu budžeta opštine Arilje, koji sada iznosi 837 miliona dinara, a deo sredstava iz budžeta, pored ostalog, biće izdvojen i za krpljenje udarnih rupa na putevima i rekonstrukciju određenih putnih pravaca u pojedinim selima u toj opštini.
Svetski dan srca svake godine obeležava se 29. septembra, ove godine pod sloganom Srcem upoznaj srce. U kampanju sa ciljem informisanja šire populacije o kardiovaskularnim bolestima i promocije aktivnosti za podsticanje zdravijeg života za zdravlje srca, tradicionalno je uključena i medicinska škola iz Užica sa svojim socijalnim partnerima. Prema podacima Svetske federacije za srce, bolesti srca i krvnih sudova danas su bez ikakve sumnje vodeći uzrok smrti u svetu. Svake godine oko 20 miliona ljudi umre od bolesti srca i krvnih sudova, a procenjuje se da će do 2030. godine taj broj porasti na 23 miliona. Svetska federacija za srce međutim iznosi i podatak da najmanje 80% prevremenih smrti od srčanog i moždanog udara može da se spreči kontrolom glavnih faktora rizika kao što su pušenje, nepravilna ishrana i fizička neaktivnost. Inače je važno da negde akcentujemo faktore rizika kao što su visok holesterol, visok krvni pritisak, glikemija, odnosno šećer u krvi, jer to sve jesu stvari i pokazatelji i svakako i faktori rizika za nastanak kardiovaskularnih bolesti. Važno je da skrenemo pažnju na zdrave stilove života, kako na zdravu ishranu, tako i na važnost fizičke aktivnosti, na boravak na vazduhu. Vrlo je važno da navedemo isto da su faktori rizika da je pušenje, odnosno konzumiranje duvana. Čak juče sam malo čitala neku statistiku, onako svežu, pa kažu da se udvostruči prevencija kardiovaskularnih bolesti kad se prestane čak i posle 10 godina konzumiranja duvana. Znači, važno je da kažemo nikad nije kasno. Samo je važno da se prestaje i da takođe alkohol, hrana koja je pržena, brza hrana i tako dalje, sve to nešto što nam oštećuje krvne sudove i utiče loše na zdravlje i naravno na rad srca u svemu tome. Kardiovaskularne bolesti su u svetu vodeći faktor uzroka, vodeći faktor smrtnosti. Znači, godišnje je podatak statistički koji smo na Batutu sveže pogledali da 20 miliona života se izgubi zbog kardiovaskularnih bolesti. Znači, negde oko 80% znači srca, konkretno i krvnih sudova i tako dalje. Tako da je to zaista jedan poražavajući podatak i negde u tom pravcu svet, pa i mi uključeni u tu kampanju, zapravo pokušavamo da utičemo na tu prevenciju. A zaista promocijom zdravlja, odnosno prevencijom zdravlja i otklanjanjem svih ovih faktora rizika se može značajno izbeći sve to. To je ono što je u stvari jako važno, znači da na sve to skrenemo pažnju. Znači ono da negde ovako sad napravimo jednu celinu, znači jako je važno provera laboratorijskih analiza, holesterola, triglicerida, glikemije, provera pritiska, provera indeksa telesne mase, znači sve to je jako važno da bude u granicama da ne bi već bila prevencija. Znači osim toga možemo biti već predisponirani, znači genski i tako dalje, ali je jako važno da skrenemo pažnju da se to može izbeći. Znači svim ovim izbjegavanjem faktora rizika se može, znači, zaobići zapravo sve to što smo naveli kao problem srca i kardiovaskularnih sudova. Znači zdrava ishrana, promocija fizičke aktivnosti, izbjegavanje alkohola, duvana. Naša škola za dan srca već tradicionalno organizuje i obeležava ga. Mi smo sa našom profesorkom zdravstvene energije Oljom Bogdanović pripremili, na primjer, narukvice sa raznim porukama u zdravom telu zdravije duh. Onda tu su nam deca iz vrtića kojima ćemo podijeliti balone u obliku srca. Tu su kola hitne pomoći gdje smo svi mogli da vidimo šta se u njima nalazi, zato što svi znamo koliko su bolesti srca zapravo teške. Onda imamo tamo ljude iz laboratorije i koji provjeravaju da li postoje neke predispozicije za kardiovaskularne bolesti i samim tim onda prevencija i lečenje. Psihološki stres, to je također jedan od podataka koji se apostrofira u danu kada se obeležava Svetski dan srca, može da udvostruči rizik od srčanog udara. Fizička aktivnost, druženje sa dragim osobama i dovoljno kvalitetnog sna pomaže u smanjenju nivoa stresa. Uz to, kada razmišljamo srcem, emotivni smo i saosećajniji. Zbog toga pomažemo drugima, humani smo i hrabrije donosimo odluke.
Ono što bih želela sad da kažem ovom prilikom, to je da je potrebna ljubav u srcu i mir u duši, a sve ostalo ćemo lako i srce će nam biti zahvalno. U zdravom telu zdrav je duh, to nam je glavni motiv i, na primjer, taj neki boravak u prirodi, način zdravog života, ishrana zdrava, bez pušenja, stresa, alkohola. Mi smo ovdje pokušali danas da napravimo, što inače jeste u našoj školi uvek slučaj, da napravimo jednu onako jaku optimizaciju i da pošaljemo tu pozitivnu sliku, dobre komunikacije, boravka na vazduhu, druženja, dobre komunikacije, prijateljstva, jednog jakog profesionalizma i to je ono sve što zapravo jeste antistresno i što jako dobro čuva srce. Poruka je: ja kucam i kad mamin paket otvaram. Zaista zanimljiva poruka, evo sad ste me zatekli, nisam ni video šta sam izvukao. Ovo su naravno osmislili naši učenici i naši nastavnici. Ja ovom prilikom zaista imam potrebu da pohvalim sve nastavnike, pogotovo zdravstvene nege, i naše učenike koji zaista onako na jedan pravi način uzimaju učešće ne samo na obeležavanju ovog dana, nego uopšte kroz sve aktivnosti vezane za promociju zdravih stilova života i zdravog načina života. Prvi put Svjetski dan srca u medicinskoj školi u Užicu obeležava se u takozvanoj letnjoj učionici. To je jedan sadržaj novi za medicinsku školu koji je upravo napravljen na inicijativu učenika i saveta roditelja. U završnoj smo fazi po pitanju letnje učionice i nadamo se da ćemo uskoro i zvanično staviti u funkciju letnju učionicu. U Užičkoj medicinskoj školi u kampanji obeležavanja Svetskog dana srca partneri su Zdravstveni centar Užice i Užički dom zdravlja, polivalentna patronažna služba i preventivni centar, apotekarska ustanova Užice i predškolska ustanova Užice, uz privatne kompanije i pojedince koji žele da na ovaj način doprinesu razvoju čovečanstva, očuvanju prirode i mentalnog zdravlja ljudi. Toliko o ovom izdanju Dvogleda Zapadne Srbije. Gledajte nas i putem sajta tvlab.rs kao i portala infopres.rs. Hvala na pažnji i doviđenje.